12. aprila ove godine donijet je novi zakon o socijalnoj zaštiti. Mi smo prema tom zakonu bili obavezni da uradimo usklađivanje svih postojećih predmeta korisnika materijalnog obezbeđenja porodice koji su sada korisnici novčane socijalne pomoći. Imamo podatke sa presekom stanja sa 31. septembrom ove godine, da je ukupan broj porodica koje su ostvarile pravo po novom zakonu 2807. Znači u ovom momentu, sad zaključno sa 31. septembrom, 2807 porodica u Subotici su korisnici novčane socijalne pomoći. Sa istim tim datumom imamo novih zahteva, znači od 12. aprila do 31. septembra 338. To je 12% od ukupnog broja zahteva. Novi zahtjevi čine 12% od ukupnog broja zahtjeva za novčanu socijalnu pomoć. Da li je osim promjene broja korisnika došlo do promjena i u iznosima novčane pomoći koje porodice dobijaju? Jeste, došlo je do povećanja. Na jedan drugi način se izračunava nivo koliko će koje porodice ostvariti pravo. Tako da korisnici su u svakom slučaju zadovoljni. Zavisi znači od toga koliko članova porodica ima i da li u toj porodici ima nesposobni za rad, maloletne dece, radno sposobnih lica. Za svaku porodicu se pojedinačno izračunava. Jer ako je porodica u kojoj su svi članovi nesposobni za rad, ona ima povećanje 20%, što po starom zakonu nije bilo, a isto tako i za jednoroditeljske porodice. To je sada prvi put uvedeno po ovom novom zakonu i moramo reći da u ovom momentu jednoroditeljskih domaćinstava 510 je ostvarilo pravo na novčanu socijalnu pomoć. U kojoj meri je zapravo promijenjen broj korisnika socijalne pomoći u našem gradu i da li je došlo do promjena u strukturi porodica koje primaju socijalnu pomoć? U svakom slučaju broj porodica koji se nalaze trenutno na evidenciji Centra za socijalni rad, već sada se vidi da je povećan u odnosu na prethodni period i tendencija je povećanja broja korisnika novčane socijalne pomoći. E sad, možda bi bilo interesantno da kažemo i neke procente statistika koje smo mi radili, koliko ima radno sposobnih lica koja su korisnici socijalne pomoći. To je u ovom momentu znači 81,94% od ukupnog broja su radno sposobna lica. Na teritoriji grada 67,08, odnosno 1883 porodice su korisnici novčane socijalne pomoći, do iz prigradskih naselja imamo 924 porodice. Također smo primetili da je više korisnika ženskog pola koji primaju ovu pomoć i to je 1587 u odnosu na muški pol kojih je 1220.